U organizaciji Semberskih novina pod pokroviteljstvom grada Bijeljina po 44. put organizovana je tradicionalna manifestacija Izbor sportiste godine. Za najboljeg sportistu grada Bijeljine u 2020. godini proglašen je bokser Radenko Tomić. Radenko je rođen 1995. godine u Bijeljini. Prvak je Bosne i Hercegovine u pojedinačnoj seniorskoj konkurenciji za 2020. godinu. Isti rezultat je postigao i u 2018. i 2019. godini. Sa bokserskim klubom Radnik je osvojio titulu prvaka Premier lige Bosne i Hercegovine u boksu. Član je bokserske reprezentacije Bosne i Hercegovine. U profesionalnom boksu je u 2020. godini bio prvorangirani bokser poluteške kategorije iz Bosne i Hercegovine na svjetskim rang listama. Ovo su samo neka od do sada ostvarenih postignuća mladog Bijeljinca, a laskava titula najboljeg sportiste Semberije itekako mu znači, ali kaže koliko je zaslužio on, toliko je i svaki sportista koji vrijedno trenira i radi na sebi. Ne bih se izdvajao od ostalih sportista, mislim da je svaki sportista zaslužio svog sporta da dobije to najveće priznanje, jer svaki sport je različit i težak na svoj način. Ali što se tiče priznanja, naravno da mi je drago i da ću dobiti još veći vetar u leđa za naredno takmičenje. 2020. itekako je bila teška za sport. Mnogi turniri su otkazani zbog pandemije virusa korona, ali to nije demotivisalo ovog mladog sportistu. Na pauzama od takmičenja svakodnevno je trenirao i već sada ima velike planove za ovu godinu. Pa planovi su već krenuli, neki dan je bio sastanak za regionalnu ligu gdje je i predsjednik Srbije podržao takmičenje za što se sad pripremamo za klub, sa klubom, i bit će kvalifikacije za olimpijske igre u Parizu i onda svjetsko prvenstvo u Beogradu što će sa reprezentacijom učestvovati. Tomić u novu takmičarsku sezonu svakako ulazi sa puno elana i dodatno motivisan priznanjem koje je dobio od svog rada. Titula najboljeg sportiste nije mala stvar, kaže on, i nada se da će je uspjeti opravdati. Najveći izazov koji je pred njim čeka ga u julu, a to je kvalifikacioni turnir za olimpijske igre u Tokiju. Mi mu na tom putu želimo puno sreće i sigurni smo da će se izboriti za nastup na ovom najvećem međunarodnom sportskom takmičenju.